Radnici fabrike cijevi Unis iz Dervente i dalje su u problemima. Stečaj koji je otvoren u decembru prošle godine nije donio nikakav napredak. Komisija za socijalno zbrinjavanje radnika u Republici Srpskoj nije prihvatila zahtjev radnika za socijalno zbrinjavanje kako bi oni radnici koji su stekli uslove za penziju mogli se penzionisati. Mi radnici trenutno smo na ulici već 8 mjeseci je prošlo od kada je došlo do stečaja Unisa i niko ne rješava pitanje radnika. Sve se prebacuje od jednog do drugoga kada se postavlja pitanje. Čak smo slali radnici koji su stekli uslove za penzije, slali su i dopis, nije im se pismeno odgovorilo nego usmeno. Jedan od onih koji je stekao uslov za penziju, ali istu ne može da još ostvari, je i Branko Rauković. On kaže da je za to neophodna uplata od 8200 maraka kako bi konačno dobio penziju koju je zaslužio sa 41 godinom radnog staža. Navodno 18. februara za socijalni program za zbrinjavanje da je spredani papiri, od toga momenta do danas nikada ništa nije Ministarstvo rada i socijalne zaštite riješilo. Obraćali smo se mi penzioneri svojim zahtjeva lično. Razočaran smo u Ministarstvo rada i boračko invalidske zaštite. Sve su ovo borci prve kategorije koje stvarala ovu republiku i došli smo sada gladni i da nemamo šta da jedemo. 42 godine radnog staža imam. Kao borac prve kategorije, dva puta ranjavan. Sva moja primanja koja sad imam su 35 maraka. Obraćao sam se i vladi i institucijama našim, džaba, ništa, nema od toga. Nemamo pravo na socijalni taj status. Radnici od Ministarstva rada zahtijevaju da što hitnije riješi ovaj problem. Zakonom stoji da imamo prave socijalni program, oni nas izbjegavaju. Zato što su zajedno pokrali 560 miliona. I posljednji zahtjev, da ćemo mi penzioneri radnici naći se pred zgradom vlade u roku 7 dana ne budu riješili ovaj problem. Kako bi problem bio riješen, potrebno je uplatiti 349.000 maraka za zbrinjavanje 114 radnika na birou i 12 za penzionisanje, istakao je Tane Peulić, predsjednik sindikata metalske industrije i rudarstva koji se sastao sa radnicima Unisa. Dogovoreno da u ponedjeljak 24. znači održi se zajednički sastanak pomoćnika ministra energetike, predsjednika komisije vlade Republike za zbrinjavanje i mene kao predsjednika Granskog sindikata, gdje će biti konačan tekst i konačan prijedlog prema vladi Republike Srpske da se i radnici Unisa stave u isti položaj i da se statusno pitanje riješi. Radnici su najavili da će uputiti pismo poslaniku iz Dervente Igoru Žuniću, resornom ministru Dušku Milunoviću i predsjedniku vlade Radovanu Viškoviću kako bi se sastali i riješili njihov problem socijalnog zbrinjavanja, kao što je to u slučaju radnika Trudbenika, Enterijera Kotorskog, Meboša i firme Birač.